Kroz dosadašnji rad zainteresovanih roditelja i nastavnika pokrenute su inicijative na nivou škola usmerene na unapređenju uslova u kojima se odvija obrazovanje kao i na pokretanje programa koji doprinose većem kvalitetu obrazovnog procesa. Neke od glavnih tema kojima su se roditelji i nastavnici partnerski bavili su efikasnija prevencija vršnjačkog nasilja, promocija tolerancije i odgovornog ponašanja, razvoj kreativnosti, podizanje nivoa bezbednosti u školama i uvođenje interaktivne i multidisciplinarne nastave. Pored tih izazova postoje izazovi sveukupnog problema što su ljudi stalno u nekom deficitu svog vremena i jednostavno takav je život, takav je, ali ideja neki viši nivo dobija u tom smislu da ćemo mi pokušati bukvalno stepenik po stepenik da dižemo taj sistem vrednosti, da svak zna otprilike šta je to što može da uradi na svom nivou, a da to i deci naši bude bolje i lepše i sreće detinjstvo. Klubovi predstavljaju male laboratorije koje prepoznaju konkretne probleme i kreiraju rešenja usmerena na unapređenje uslova i kreiranja kvalitetnih programa za decu. Klubovi su prostor koji omogućava svim roditeljima i nastavnicima da se angažuju na teme koje smatraju bitnim za njihovu decu i biraju način kako će se uključiti. Na nama je da definišemo način kako da obezbedimo prostor za njihovo uključivanje, kaže Tanja Azanjac Janjatović, predstavnica inicijativnog odbora Partnerski za obrazovanje. Ono gde mi sada jesmo i što nam je sad nekako prvenstveno fokus jeste da sve te okupljene roditelje i nastavnike kao i one koji su aktivni, bilo u roditeljskim udruženjima ili strukovnim, uključimo u proces formiranja Nacionalne asocijacije roditelja i nastavnika. U toku su konsultativni proces, prosto mi o tome puno diskutujemo na portalu obrazovanje.org sa nekom idejom da već 24. marta napravimo osnivačku skupštinu. Te ovom prilikom pozivam se roditelji i nastavnike koji žele da se uključe, da nas isprate preko portala i da nam se prosto pridruže. Od početka projekta u martu 2016. do sada kroz rad školskih klubova u Novom Sadu, Subotici, Novom Pazaru, Čačku, Kraljevu, Zrenjaninu, Sečnju, Leskovcu, Nišu i Beogradu uključeno je više od 500 roditelja i nastavnika. Razvoj partnerskih odnosa i obezbeđivanje podrške za uključivanje roditelja u rad škole i u obrazovanje sopstvenog deteta preduslovi su za dostizanje modernog i kvalitetnog obrazovanja i vaspitanja.